Članica predsjedništva Srpske napredne stranke, profesorka doktorka Sanja Radojević Škodrić, prilikom posete Varvarinu posjetila je da je država proteklih godina najviše sredstava uložila u zdravstveni i obrazovni sistem, ali najavila nova ulaganja kako u Temnički kraj, tako i u ceo Rasinski okrug. Ona je naglasila da će ova ustanova, pored novog sanitetskog vozila, već početkom naredne godine dobiti i digitalni mamograf. Profesorka doktorka Sanja Radojević Škodrić je uputila pohvale Domu zdravlja doktoru Vlastimir Godić u Varvarinu, koji je dobro organizovan i odlično radi i, za razliku od nekih drugih zdravstvenih ustanova, prijatno je iznenađena činjenicom da ovaj dom zdravlja ima edukovanog i odličnog radiologa i rengen tehničara, kao i rengen aparat čija dijagnostika savršeno funkcioniše. Ono što je predsjednik obećao jeste da će Varvarin dobiti sada i digitalni mamograf. Tako da, tokom sledeće godine Varvarin će biti jedan mali dijagnostički centar sa rengen aparatom, mamografom i kompletnom ekipom, što će drastično promeniti zdravstveno stanje žena. Žene su stub porodice, stub društva, stub države i o njihovom zdravlju moramo i treba da brinemo i u tome ne smemo da stanemo. Ono što je jako važno za zdravstveni sistem jeste da smo zaposlili sve ljude koji su angažovani, odnosno osoblje koje je angažovano tokom COVID pandemije. Dobili su posao na neodređeno, kako medicinski, tako i nemedicinski radnici, i to je način, najbolji način na koji se država odužila ljudima. To su isti oni ljudi kojima smo aplaudirali sa naših terasa, prozora, koji su danonoć nosili skafandere, nisu viđali članove svoje porodice, jednostavno to su naši heroji. Kada je u pitanju digitalni mamograf koji uskoro stiže u Dom zdravlja dr. Vlastimir Godić, naglašeno je da će, pored redovnih dijagnostičkih pregleda, akcenat biti posebno stavljen na preventivne preglede, koji će biti organizovani jednom nedeljno.